17 sati i 25 minuta i dalje pratite emisiju Nedeljom zajedno. Vrijeme iza našeg sljedećeg gosta. Ispred Univerzitetskog sportskog društva dolazi nam Haris Babić. Harise, dobar vam dan i dobro nam došlo. Dobar dan i hvala na pozivu. Pozdrav vašim gledateljima i slušateljima. Hvala lijepa. Evo, Univerzitetsko sportsko društvo grada Bihaća povodom 20 godina postojanja univerziteta u našem gradu organizuje Univerzitetske dane sporta koji će se održati od 10. do 14. aprila ove godine. O čemu se zapravo radi? Da, istina je, nama je čast da ove godine organiziramo povodom 20 godina univerziteta u Bihaću te Univerzitetske dane sporta. Kao što ste već naveli, održat će se od 10. aprila do 14. aprila. Cilj znači te naše manifestacije je da okupi studente sa cijelog univerziteta u Bihaću te da se šire prijateljstva i upoznavanje studenata sa različitih fakulteta kroz naravno pozitivan sportski duh i kroz takmičenja. Ovogodišnja manifestacija će sadržati sportove mali nogomet, odbojka, šah, stolni tenis i streljaštvo. I naravno i basket za mušku i žensku konkurenciju. To je znači što ste predvidjeli planom i programom održavanja samog. Tako je. Da li ima već zainteresiranih prijavljenih ekipa i kakav je interes? Pa mi smo stavili prijave da do 7. aprila, znači do petka, svi fakulteti su napravili ekipe za sve sportove i u muškoj i ženskoj konkurenciji, tako da su te prijavnice kod mene i bit će jako velik odaziv od 200 do 300 studenata sa cijelog univerziteta u Bihaću. Tako da možemo reći da se studenti odazvali u jako velikom broju. Ovo nije prvi put da organizirate ovako nešto. Kakva su iskustva prethodnih godina? Naravno da nije. Mi smo i prošle godine organizovali te studentske igre, ali smo išli znači, da se održi mali nogomet u jednom mjesecu. U drugom mjesecu se održala odbojka za studentice i streljaštvo nakon 2-3 sedmice. Ove godine smo mi odlučili da to spojimo znači u cijelu sedmicu, tako da se 6 sportova od ponedjeljka do petka održi i ovo je prvi put da se ovako nešto organizuje, a u prethodnim godinama smo tako znači radili da svaki sport ima po jedan mjesec. Evo Harise, vi ste donedavno bili predsjednik Unije studenata ili asocijacije? Pa i bio sam i predsjednik Unije studenata Univerziteta u Bihaću, a također i predsjednik Asocijacije pedagoškog fakulteta. I diplomirali ste, ali ste ipak ostali aktivni? Naravno, diplomirao sam 25.2. na odsjeku za tjelesni odgoj i sport, ali sam aktivan član u Univerzitetskom sportskom društvu. Koje ste aktivnosti realizirali unutar ovog Univerzitetskog sportskog društva i možda onako neki planovi šta vam predstoji? Pa znači, mi smo to organizovali mali nogomet samo za mušku konkurenciju. Sutra, evo kao što smo naveli, 10. april, početak Univerzitetski dan dana sporta. Početak je u 9 sati u dvorani Luke. Prvi sport koji se igra je odbojka za studentice sa početkom u 9:30. Drugi dan, utorak, znači odigrava se basket u muškoj i ženskoj konkurenciji. Srijedu smo organizovali na Stensu mali nogomet za studente. Četvrtak streljaštvo u kasarni Adil Bešić. I petak, zadnji dan Univerzitetski dana sporta je šah u 10 sati, a stolni tenis je u petak u 5 sati u dvorani Luke. Da li ste pripremili možda neke nagrade za najuspješnije? Organizatori su se potrudili da i ove godine obezbijedimo diplome za prva, druga, treća mjesta i pehare za najbolje ekipe i u pojedinačnoj konkurenciji. S tim da ekipna takmičenja su u nogometu, basketu i odbojci. U sportovima individualnim streljaštvu, šah i stolni tenisu, to su pojedinačna takmičenja i svaki fakultet ima ograničen broj takmičara koji može prijaviti za te sportove, a u drugim sportovima ekipnim svaki fakultet može prijaviti po samo jednu ekipu, s tim da su studenti moraju biti upisani u tekući semestar. Da li su zainteresirani naši građani koji žele, mogu da dođu? Pa, naravno mogu da dođu. Ja ovim putem apelujem znači, da sutra dođu na otvor gdje smo poslali pozivnice Gradskom savezu Bihaća gdje će i oni doći. Poslali smo pozivnicu gradonačelniku grada Bihaća Šuhretu Fazliću te očekujemo i njegov dolazak. I poslali smo pozivnicu rektoru Univerziteta u Bihaću Fadelu Islamoviću gdje je on najavio svoj dolazak tako da će i oni ujedno i otvoriti Univerzitetske dane sporta. Nakon Univerzitetskih dana sporta šta slijedi, šta možemo očekivati? Pa mi smo nešto planirali da u narednom periodu organiziramo studentski kros. Znači gdje bi se on održao na stadionu Nogometnog kluba Jedinstvo Bihać. Pa ćemo onda poslije toga vidjeti naredno šta ćemo da organiziramo. Ali onaj, bitno je da se vidi da Univerzitetsko sportsko društvo djeluje na Univerzitetu Bihaću i da smo mi aktivni po tom pitanju.
kako su aktivni muškarci, tako su aktivne i djevojke. Tako je, naravno. Potrudili smo se da i u ženskoj konferenciji napravimo takmičenja i odazive i u ženskoj konferenciji isto također je veliki u streljaštvu. Sutra evo odbojka, svi fakulteti imaju svoje ekipe. Tako da možemo reći da smo jako zadovoljni odazivom. Taj odaziv je mogao biti još veći, ali mi smo ograničili broj ekipa sa svakog fakulteta, broj takmičara u pojedinačnim sportima, tako da smo mi mogli staviti da je beskonačno znači prijava, onda bi taj broj bio mnogo veći, ali smo ovako... I onda bi manifestacija trajala 10 dana. Trajala bi, tako je, 10 dana, ali smo odlučili eto, tako da ograničimo te prijave. Harise, hvala vam lijepa što ste najavili ovaj događaj. Puno sreće i uspjeha vam želimo i naravno da ovaj događaj prođe onako kako ste vi to zamislili. Hvala vama još jednom na pozivu i ako Bog da, vidimo se sutra.